Jest Kur'an. Njegovo djelovanje u to vrijeme je vjerovatno razlog ne samo u Visokom i u ovom kraju, nego u cijeloj našoj Bosni. Kao dokaz tome, samo da vam kažem, naš čuveni hafiz Silajđić Kamil je bio hafiz, pred njim nije imao zvaničnu diplomu, ali je nama učenicima predavao kirajet u medresi. On je bio izravni učenik Osman Efendije Ređovića. Allah je počastio ovaj kraj sa Osman Efendijom Ređovićem i on je ovdje posio sjeme Kur'ana. A onda desilo se još jedno čudo. Mirsad Efendija Mahmutović, koji nije rođen u Gračanici i u Visokom, već u Zenici, otišao je 80. godina u Medinu. Ostavio ženu, djecu i samo rekao ženi, ja idem studirati u Medinu. I nakon izvjesnog vremena žena se je pridružila i ostao je 5 godina u Medini i nakon studija u Medini, a gdje će drugo nego vratiti se u Gračanicu. I simbolika je tu velika. Dok je Osman Efendija Ređović udario i ostavio sjeme kuranske nauke, Mirsad Efendija Mahmutović se vratio da ostavi i udari sjeme hadisu, sunnetu. I zato ovaj kraj ima razloga da bude sretan i ponosan što je imao sve te likove koje sam spomenuo, ali posebno ova dva. I naravno, nije slučajno da je upravo Mirsad Efendija Mahmutović shvatio važnost Osmana Efendije Ređovića, koji je i onda je na njegovu inicijativu oživljeno sjećanje na Osmana Efendiju Ređovića. Organizirao je ovdje, naravno, naši ovdje, ja, pošto sam ja rođen ovdje, mi smo se bavili poljoprivredom, voćarstvom i ostalim, nismo imali vremena da se posvetimo tim tragovima duboko. Ali je zato Mirsad imao smisla da okupi ljudi i da objasni, ovdje vam je živio veliki čovjek Osman Efendija Ređović. I zahvaljujući tome, naravno, sadašnja medresa u Velikom Čajnu nosi njegovo ime. Ali najviše zahvaljujući Mirsad Efendiji Mahmutoviću, na što sam ja osobno kao rođeni ovdje posebno zahvalan. Mirsad Efendija Mahmutović i ova medresa, za koju ste svi čuli, naravno, najviše zahvaljujući njemu i Džemal Efendiji je i nastala. Ali imao bi jako puno još da govorim o tome šta je sve Mirsad Efendija učinio. Ali dozvolite da vam kažem i da opišem njegovu ličnost i njegovu narav. Mi u Bosni našoj imamo različite narave. Neki su oštri, neki su manje oštri, neki su široki, neki su uski. Mirsad Efendija predstavlja jednog od najboljih likova koje bih ja opisao i poželio da uvijek bude u vašoj blizini. Mirsad Efendija je ponio najbolje, ono najbolje iz Medine što je mogao ponijeti. A to je hadis i sunnet Allahovog poslanika. Naravno, vi znate da je mnogo bilo rasprave o tome, oni studenti koji nam dolaze izvana, da se ne mogu uklopiti ovdje. Mirsad Efendija je znao kako razgovarati i sa dervišima, i sa fetihima, i sa običnim ljudima i uvijek je bio tu da im kaže pravu riječ. Ali ono po čemu će Mirsad Efendija biti upamćen, muhaddis i mudarris. I zato sam mu ja dao ime i Alemul Huda, što znači znak pravoga puta. Mirsad je bio zaista znak pravoga puta. Ali ono posebno što ja želim da ulema zapamti i da čuvamo uspomenu na ulemu te vrste, a to je da je bio nasiru sunneti vel džemaati. Mirsad Efendija Mahmutović je posebno bio zabrinut kako ćemo mi muslimani nakon svojeg iskustva sačuvati ovdje naš sunnet i sačuvati naš džemaat. A Mirsad Efendija je upravo to radio. On gdje god bi je bio, nije pripadao ni jednoj grupi, ali je bio mjera u mnogim stvarima
prema kojoj su se morali svi okretati. Njegov doprinos koji je napravio u formiranju, razvijanju bošnjačke džemata u bošnjačkoj dijaspori, u Evropi, Americi, Kanadi, Australiji je neopisiv, odnosno nema načina da mu se zahvalimo šta je uradio. Ali jedna posebna odluka Mirsad Efendije s kojim sam radio 20 godina, a i prije toga je bila, da Mirsad nije čekao da mu neko kaže šta treba uraditi. Mirsad je sam osjećao gdje treba biti i šta treba uraditi i uradio i nije čekao naloge, već je on donosio naloge i govorio ovo treba da radimo za naš narod i islamsku zajednicu. Stoga, u sve ovo što sam rekao i upravo zbog toga što sam sve rekao, osobno imam pravo na to da kažem Mirsad Efendija, moderisi muhadis će mi nedostajati od sad pa nadalje. Jer takvi ljudi se rijeđaju rijetko u našoj Bosni. Nadam se da ono što je on, kao što je Osman Efendija Ređović, ostavio sjeme Kur'ana, da njegovo sjeme koje je ostavio u sunetu i hadisu, širom naše Bosne i šire, njegove su knjige čitane i u Albaniji, i na Kosovu, i u Sandžaku, i u mnogim, i naročito u dijaspori. Da će i njegovo ime, kao i Osman Efendija Ređović, biti jednom prepoznato i neka medresa da bude nazvana po njemu. Neka Allah Želešanuhu Mirsad Efendiji oprosti grijehe i neka mu podari džennet, a nama njegovo djelo i njegov lik neka bude uzor i pouka i da se približavamo i da budemo onako kako ulema treba da bude, kao što je Muhammed a.s. rekao, el ulema uvarasetul enbija. Ako bi tražio koji je to alim u Bosni, nasljednik Božih poslanika, onda je to sigurno bio moderis i muhadis Mirsad Efendija Mahmudović. Rida'en lillahi l-Fatiha. Zahvaljujem se doktoru Ceri.